Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Pojačan saobraćaj očekuje se unutar gradskih saobraćajnica, što je i karakteristično za početak radne nedelje. Prohodnost puteva je dobra, međutim, zbog radova na popravci i redovnom održavanju puteva, na pojedinim deonicama vožnja može biti sporija sa mogućim kraćim zastojima, dok je na nekim potrebno koristiti i obilazne puteve. Na redu su informacije o radovima koje smo dobili od javnog preduzeća Putevi Srbije. Od danas do 20. aprila u vremenu od 8 do 16 časova izvodit će se radovi na pranju zidova tunelskih cevi Lipak, Železnik i Straževica u smeru ka Nišu, a za saobraćaj će se zatvarati zaustavna ili preticajna traka, a pri čemu će se saobraćaj odvijati slobodnom saobraćajnom trakom. Također od danas, tokom svetlog dela dana, izvodit će se redovan pregled portala za saobraćajnu signalizaciju na deonici Novi Sad Sever, petlja Novi Banovci u smeru ka Beogradu, pri čemu će za saobraćaj biti zatvorena vozna ili preticajna traka. Do 20. aprila do 10 časova izvodit će se radovi na rehabilitaciji nadvožnjaka iznad autoputa zona petlje Velika Plana. U zoni radova saobraćaj se odvija preticajnim trakama, dok se na nadvožnjaku vozila naizmenično propuštaju. Radovi na održavanju ITS opreme izvode se danas u tunelu Predejan, pri čemu će u vremenu od 10 do 18 časova saobraćaj biti obustavljen kroz desnu cev smer Niš-Vranje, dok će se kroz levu cev tunela saobraćaj odvijati dvosmerno. Do 17. aprila radi se na naplatnoj stanici Aleksinački Rudnici, zbog kojih su zatvorena uključenja na autoput, dok su izlazi sa autoputa u funkciji. Alternativna naplatna stanica je Aleksinac. Radovi na redovnom održavanju izvode se na deonici Zrenjanin-Srpska Crnja u semaforsku regulaciju i na izmenično propuštanje vozila. A još danas izvode radovi na deonici Petlja Divci i Petlja Lajkovac. Shodno dinamici radova u dužini od 3 km, za saobraćaj je najpre zatvorena vozna, a saobraćaj se odvija preticajnom saobraćajnom trakom. Na našim putničkim terminalima, prema podacima koje smo dobili od Uprave granične policije, nema dužih zadržavanja od 15 minuta. Na kraju podsjećamo da na našem sajtu amss.org.rs u najnovijem izdanju digitalnog magazina Automoto Revija namenjenog svim vozačima možete besplatno pročitati veliki broj zanimljivih, interesantnih i korisnih tekstova. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put.